Najbitnije i jedino što zaista može da pomogne u kontroli ograničavanju epidemije jeste vakcinacija, odnosno pravovremen prijem vakcine pre svega kod dece, jer ako se u tom uzrastu i u tom ishodištu ne pojave male boginje, praktično svi ostali su zaštićeni, što znači da mi moramo da poradimo maksimalno na što je moguće većem vakcinalnom odzivu i da se praktično svi oni koji su trebali da budu vakcinisani i vakcinišu umeđu vremenu.